U nastavku o domaćim aktualnostima, strane sudije će Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine ostati i neće uskoro otići, rekao je to šef delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini. Oni koji potežu sada ovo pitanje zapravo će odvući vrijeme i energiju od suštinskih pitanja, poručuje to Vigemark. Počećamo, Milorad Dodik je najavio blokadu rada na svim razinama vlasti ukoliko se ne ispune zahtjevi o odlasku stranih sudija iz Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Srpske Milora Dodik rekao je da je uvjeren da će u Bosni i Hercegovini doći do zastoja na svim nivoima vlasti ukoliko bošnjački politički lideri ne prihvate inicijativu SNSD-a i HDZ-a o zakonu o Ustavnom sudu Bosni i Hercegovine koji predviđa da u toj instituciji više ne bude stranih sudija. Mi ne možemo dozvoliti kao Republika Srpska i Srbije ovde, a vidim ni Hrvati, da se, da se tri stranca i dva bošnjanka odlučuju o političkom statusu ovog naroda onda je sve besmisleno do sada što smo radili. Dug je put Bosne i Hercegovine do Evropske unije. Iako je Dodik iskoristio priliku i govori o slabljenju svih i svega što je bosansko-hercegovačko u Evropskoj komisiji, ne misle tako. Teško mi je zamisliti da biste mogli postati članica Evropske unije da OHR ili snage Eofora budu tu, pa čak i međunarodne sudje u Ustavnom sudu. Rekao bih da je najbolji način da se ova pitanja rješavaju jedno po jedno i to u procesu evropskih integracija. Ali još nismo ni započeli proces pristupanja, već smo samo u pripremi tog procesa. Tako da, ako sada neko poteže pitanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, rekao bih da je to preuranjeno. Zahtjevi Milorada Dodika su nerealni u ovom trenutku, posebno ako se uzme u obzir činjenica da su sudije strane u Bosni i Hercegovini upravo zbog nemogućnosti domaće vlasti da se dogovore. Imate određeno uređenje Ustavnog suda i rekao sam da mislim kada biste se ovim pitanjem bavili sada da bi ono samo odvuklo pažnju i to u značajnoj mjeri. Pored svega nemate konsenzus kako da se tom pitanju pristupi, a treba će konsenzus u okviru postojećeg uređenja koje imate u zemlji. To moraju biti rješenja sa kojima mogu svi da žive. Ne mislim da je trenutak sada u okviru pripremne faze da se bavite tim pitanjem već mnogo kasnije. Oni koji potežu sada ovo pitanje zapravo će odvući i vrijeme i energiju od sušinskih pitanja. A suština svega je pristojan život. O toj suštini još niko ne razmišlja. Kako je Vigemark rekao, niko se ne može nahraniti i živjeti od ustavnih reformi i to samo po sebi neće donijeti nikakvo unapriđenje. Kada Bosna i Hercegovina dođe u realnu fazu da sama može funkcionisati, vrlo rado će otići i sudije i OHR i EUFOR. Njihovo prisustvo u Bosni i Hercegovini je dokaz da BH političari nisu sposobni sami rješavati ključna pitanja unutar države.